Kao što znate, nedavno je donešen registar pedofila u Crnoj Gori i pričat ćemo u narednim minutima o tome, pričat ćemo i o vršnjačkom nasilju, a sa nama je Lepa Žunjić iz Udruženja roditelji. Lepa, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, nakon toliko vaše intencije kao udruženja da se ovaj registar donese, on je donešen, nije javan, ali ipak postoji, to je čini mi se nešto malo manje od 100 osoba registrovano. Koliko ste vi zadovoljni time, koliko je bio neophodno? Pa sama naša inicijativa što se tiče registra pedofila, ali i pooštrenja kazni i nadzora nad počiniocima i kada izađu i kada odsluže kaznu, jesu bile neke preporuke gdje smo prepoznali da je zaista prioritetno i da je važno i da mora postojati. I nakon izmjena krivičnog zakonika iz 2022. ove godine napokon postoji registar. Tačno je da smo mi u toj prvoj inicijativi tražili da on bude javan, međutim on nije javan, postoje razlozi za to. Jedan od razloga jeste da smo mi mala država, drugi da u većini zemalja oni zaista nisu javni i to mogu biti negdje i realni razlozi. Ono što je važno jeste da on postoji i da se može doći do uvida u taj registar. A što to znači? Da svaki poslodavac, svaki građanin koji želi zaposliti osobu koja će raditi sa djecom ima obavezu da pošalje zahtjev i da provjeri da se slučajno ta osoba ne nalazi u tom registru. I to je jedan jako važan moment gdje ćemo mi misliti i zaštititi djecu. I druga stvar koja je važna, neće nam se dešavati kao što je ranije bilo da prosto sistem ne zna da su neki ljudi koji počine djela povratnici, pa prosto da ne dobiju i taj dio kazne, već ćemo znati, imat ćemo spisak i znaćemo da su stvarno neki ljudi radili to što jesu i to će moći lako da se isprati. Ono što još jesmo radili i što se nadamo da će se ubrzo desiti, što jeste naša inicijativa i vjerujem da se to dešava, to je nadzor i kada izađu i kada odsluže kaznu. To nam je jako isto važno. Prosto se ti ljudi prate, kontrolišu neko vrijeme, a sve u cilju da zaštitimo djecu i da se ne dešavaju neke situacije i stvari koje su nam se dešavale u ranijem periodu. Da li brojka koja je u registru odgovara realnom stanju? Pa to mi ne znamo tačno, ali vjerujem da će se zaista jako dobro voditi taj registar, jer mislim da je svima nama u interesu da svi ti počinioci budu u tom registru, da se na neki način prate i da se potrudimo i na taj način da dodatno zaštitimo našu djecu. Da. Tako da vjerujem da je registar dobar i da će se upisivati i da će se zaista pratiti stanje. Da, i unaprijediti svakako. Apsolutno. Tema koja je također vrlo važna, počela je škola u ponedeljak. Također, vi ste često govorili da je vršnjačko nasilje i tekako veliki problem u našem obrazovnom sistemu. Evo, počinje nova školska godina, hoće li se ovaj problem možda riješiti i koliko je zapravo teško riješiti? Pa, nasilje među djecom jeste zaista veliki problem i u školama i na ulicama i čini mi se da jesmo zaista društvo koje smo i tolerantni na nasilje, negdje se dešava i nekako, čini mi se sporo koliko god da pričamo i da djelujemo, spori su koraci kojim idemo ka njihovom rješavanju. Ono što znamo da je ministarstvo kreće sa onim projektom Asistenti u nastavi, gdje će određene škole imati tu podršku te osobe koja će biti tu i pomagati. To jeste jedna novina, jedan novi način s kojim se kreće ova školska godina. Ono što je negdje važno napomenuti jeste da je ključ za rješavanje nasilja među djecom u školama su PP službe i stručni radnici koji rade sa djecom. Znači više njihova veća angažovanost ka tom poslu u odnosu na neke druge jeste u stvari jedan dobar put na koji način mi možemo da suzbijemo ili smanjimo vršnjačko nasilje ili nasilje među djecom u školama. I negdje je to u stvari cilj da se te službe ojačaju, da te službe više radi, da su više okrenute prema tome, jer to je u stvari jedini i pravi put. Škola jeste mjesto gdje djeca uče. A djeca će najbolje od stručnih radnika učiti i o empatiji, i o drugarstvu, i o načinima zaštite, i o načinima prevencije. I u stvari škola bi trebala da bude jedno mjesto gdje djeca uče kako da se ponašaju i uče
šta nije u redu. A koliko roditelji mogu biti otežavajući ili možda olakšavajući faktor u tome čem pričate? Mogu biti oboje. Ako imaju dobru saradnju, ako žele riješiti problem, ako vide situaciju, onda su ključni faktor i zajedno sa školama, sa PP službama, sa socijalnim službama ili koje je već uključen, oni igraju jako važnu ulogu. Uvijek su oni primarni, najviše mogu, imaju najveću snagu. Međutim, u situacijama kada neće ili ne vide, oni mogu biti otežavajući faktor cijelom sistemu da pomogne djeci. Tako da u suštini roditelji imaju najveću snagu i roditelji najviše mogu i dobra saradnja roditelja sa svim službama jeste dobar put i jeste jedan od pravih načina da se riješe problemi. Ako mi kao odrasli ne sarađujemo sa sistemom socijalne zaštite, sa zdravstvenim sistemom, sa obrazovnim sistemom, ako među nama nisu dobri odnosi, ako nemamo zajednički cilj, zajedničku saradnju, jako teško mi to možemo prenijeti djeci. Iako kao pojedinci možda znamo kako treba, ni tom nesaradnjom ne pokazujemo djeci na svom modelu kako zajedno možemo pomagati. I ono što je važno negdje istaći da i kada se dese određeni problemi ili izazovi, to jeste svojstveno djeci, ali je naša odgovornost. I ako mi dobro sarađujemo, ako mi odmah djelujemo, reagujemo, mi pomažemo tom djetetu i možemo mu pomoći. Onoga trenutka kada kažemo mi ne možemo pomoći ili nismo pomogli tom djetetu, to je u stvari naš neuspjeh i to je važno da znamo i kao roditelja i kao stručnih radnika. Jer dijete može, dijete ima kapacitete, ali je zavisno od nas. I nekako je važno, ne može samo. Nekako je važno da možda ovaj početak školske godine iskoristimo kao priliku da pozovemo nas odrasle i roditelje i stručne radnike i obrazovne institucije, zdravstvene i socijalne, da vidimo šta je to što mi možemo uraditi, šta je to što im možemo ponuditi više i bolje nego što smo do sada i kakav im možemo model biti. I da oni znaju da mi jesmo njima podrška i da nam se mogu obratiti. A veliki broj slučajeva vršnjačkog nasilja je bilo u prethodnim godinama? Tako je. Zaista veliki broj negdje. Jeste neki alarm da se svi mi zapitamo šta smo to radili i kako to možemo drugačije. Ali kažem, te promjene treba da poteknu od nas, odraslih. Jer ako mi mislimo da su djeca problem i da mi sve dobro radimo, ali u stvari da je problem neko drugi, bojim se da ćemo i o istom pričati i kasnije. Moramo se uhvatiti negdje svoje odgovornosti i vratiti se da vidimo šta mi možemo uraditi. Da, eto, to je zaista dobar savjet i nadamo se da će biti manje slučajeva ove školske godine, 2024-2025. Udruženje roditelji, šta je aktivno kod vas u ovom periodu? Pa i mi sa septembrom negdje počinjemo, jeli, mnogo više, mada moram reći da smo cijelo ljeto radili zbog servisa koji su dostupni građanima, koji se naravno ne mogu zatvoriti, ali i akcije podijelimo jer zajedno možemo više, koja je upravo završena i negdje smo uspjeli da opremimo zaista veliki, to jest najveći broj porodica do sada i obuhvatili smo sve opštine zajedno u saradnji sa centrima za socijalni rad, tako da zaista ljeto završavamo jako lijepo i ponosni smo na to što smo obezbijedili i uspjeli da obezbijedimo za veliki broj mališana, 1522. Jeste, preko 1000 i naravno zahvaljujući prvo našim partnerima Fondaciji Čini dobro, ali i velikom broju donatora, firmi, građana koji su se odazvali i uplatili novac da mi to možemo uraditi. I ovo je jedna akcija i možda je to i dobar i početak, ali sve naše akcije to pokažu gdje mi zaista sarađujemo i imamo empatiju, osjećamo i zaista sarađujemo jer te brojke mi uspijevamo samo zahvaljujući donatorima koji to uplate. Tako da mi zajedno, kao što i naziva se akcija, zaista možemo više. A mi nastavljamo dalje, od septembra ponovo kreće podrška pri savladavanju školskog gradiva, djeci koja dolazi iz socijalno ugroženih porodica u saradnji sa Ministarstvom ljudskih i manjinskih prava. Nastavljamo taj program. Tu je psihosocijalna podrška grupna djeci koja imaju iskustva sa nasiljem, koja dolazi, žrtve su ili počinioci nasilja i to radimo u partnerstvu sa Ministarstvom rada i socijalnog staranja.
SOS roditeljska linija, SOS dječja linija i dalje aktuelne i ono što je kroz IPA program što radimo jeste individualna podrška svoj djeci s iskustvom nasilja, ali i porodicama u okviru i udruženja, a za jug u okviru Doma mladosti u Bijeloj. Tako da mnogo aktivnosti, negdje nastavljamo istom parom, tu je još dosta stvari, ali ono što je najvažnije, naše servisi za podršku su tu, otvoreni i dalje i negdje smo dostupni. I svi roditelji, sva djeca nam se mogu obratiti, a mi ćemo se potruditi u skladu sa našim mogućnostima da im pomognemo, jer to jeste negdje cilj udruženja. Da, jasno. Kada budu, naravno, neki novi događaj, mi ćemo svakako o tome pričati, a nadamo se da će biti i manje slučaja vršnjačkog nasilja, posebno pedofilije. Hvala vama puno što ste. Hvala vam, da, i lijep završetak i mi se zaista nadamo da će ih biti sve manje. To je u stvari cilj. Tako je, hvala puno. Eto, uvaženi gledalci, bila je to Lepa Žunić iz Udruženja roditelji, a ostala je još jedna tema za kraj i to bi bilo.